Drugi prekršaj je da ste vi gledali tam 10. Znaš što je? Ja. Probaj! Probaj! Ajde, nemo šuću! Naši napad Afrika je neće drače. Balkana! drugi prekršaj je Sad Mitra koji će to, jel igra, ne? Zašto 2 minuta prije početka? Nisi zagrijao. Da se stalo izađe, dati puta tekma drugi. Vrtaj mi.
prekršaj Rapid Koper, druga četvrta još 2 minuta i 15 sekundi. Lotnik Rapid 2-2. Ajde, nemoj je, man! Ojebiva, majke! Pa navuče sudija. Drugi penal za Rapid, gol proizvodi Darko Karapetrović, igrač sa brojem 9. Ajde, majke, ajde, zabij.